U Banja Luci je potpisan sporazum o gasifikaciji Republike Srpske. Gasovod iz Srbije koji ide od Bijeljine do Novog Grada trebalo bi da bude završen najkasnije u narednih 5 godina. To su nakon potpisivanja sporazuma potvrdili direktor preduzeća Gasres Ljubo Glamočić i Srbija Gasa Dušan Bajatović i ministar energetike Petar Đokić. Vrijednost izgradnje 325 km magistralnog gasovoda je oko 125 miliona evra. Sporazum koji su potpisali direktori Gasresa i Srbija Gasa i resorni ministar odredio je tačku konekcije na kojem će gasovod Balkanski tok ući u Republiku Srpsku, definisao pravce i aktivnosti od izrade prostorno-planske do projektne dokumentacije na izgradnji kraka od Bijeljine do Banja Luke i dalje do Prijedora i Novog Grada. Na sve ovo saglasnost treba da da savjet ministara kao i predsjedništvo BiH i vlada Srbije. S obzirom da je ovo ekonomski projekat važan za region, potpisnici sporazuma nadaju se da će energetika biti iznad politike. Postojećim gasovodom koji je izgrađen negdje 80. do 83. četvrte godine, praktično u zimskom periodu, kada je velika potrošnja u gradu Sarajevo s obzirom na grijanje ostalih potrošača, praktično Bosni i Hercegovini, odnosno Republici Srpskoj Federaciji, nedostaje gas. Time, znači, je to još jedan dodatni element i opravdanost ovog projekta. Šta je ovdje problem? Relativno je mali konzum u Republici Srpskoj. Mi moramo usput da se dogovorimo sa gradovima, sa industrijom i da imamo nekakav ekonomski projekat. Jako je dobro što postoje planska dokumenta za autoput i što ćemo praktično uz autoput rešavati i pitanje i gasovode. Srbija se obavezuje da o svom trošku izradi dio kraka koji ide prema Srpskoj. Radovi na gasovodu trebalo bi da prate izgradnju autoputa Bijeljina-Banja Luka, što bi značilo da će u narednih 5 godina Republika Srpska završiti ovaj projekat. Ovaj gasovod biće u vlasništvu Republike Srpske. Ovo su projekti koji poboljšavaju uslove života, koji postiču na ubrzan i dalji ekonomski razvoj, što je svakako jedan od najvažnijih prioriteta svakom čovjeku koji ovdje živi, a nadam se da ovdje neće biti političkih pogleda na ovaj projekat i da on neće biti usporavan kao što se nekada dešava u nekim našim raspravama o političkim temama. I Srbija Gasa predlažu da BiH i Srbija nastupaju zajedno prema dobavljačima kako bi dobili bolju cijenu gasa. Jedini gradovi u Republici Srpskoj koji su gasifikovani ili imaju gasnu infrastrukturu su Zvornik i dio istočnog Sarajeva, a postoji i sekundarna mreža u Bijeljini.